Zbog snega koji je u nedelju padao čitav dan, ekipe javno-komunalnog preduzeća Čistoća su u ranim jutarnjim časovima bile na terenu i sve saobraćajnice na teritoriji opštine Stara Pazova i prvog i drugog prioriteta ubrzo su bile prohodne. Konstantno zavejavanje ulica snegom bilo je između Belegiša i Surduka, gde je vozilo 3 sata bez prestanka čistilo obe trake naizmenično, a zatim je izvršeno soljenje. Iz ovog preduzeća apeluju na oprez u vožnji zbog otežanog kretanja saobraćaja i obavezno posjedovanje odgovarajućih zimskih guma. Prvi kontingent najnovijih lekova protiv korone stići će u Srbiju ovih dana, izjavila je VD direktora Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić i naglasila da je to lek koji mora biti primenjen u prvih 5 dana bolesti. Lekovi su registrovani za osobe starije od 18 godina sa faktorima rizika kao što su gojaznost, kardiovaskularna oboljenja, maligne bolesti ili neko drugo hronično oboljenje. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon izjavio je danas da bi nova varijanta koronavirusa Omikron mogla da se pojavi u našoj zemlji oko nove godine, kada počnu da dolaze naši ljudi koji ne žive u Srbiji. Epidemiolog je naglasio da je bitno da se shvati da je jako malo vremena prošlo od pojave novog soja i da je još uvek rano da se govori o karakteristikama Omikrona. U Staropazovačkoj opštini je za 2 dana vikenda registrovano 16 novozaraženih koronavirusom i sada je broj trenutno aktivnih 180. Kviz Nauči se čoveče saobraćajni znalci uspešno je održan danas u Hali Park u Staroj Pazovi. Na opštinskom nivou takmičile su se po 4 škole iz lokalne samouprave, a opština Stara Pazova izabrana je kao jedna od 8 koje su deo ovog projekta. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u saradnji sa ITM produkcijom organizovala je zanimljiv, izazovan i atraktivan kviz, a učešće su uzela deca od 5. do 8. razreda iz 4 osnovne škole opštine Stara Pazova, a pobedu je odnela osnovna škola Boško Palkovljević Pinki. Opština Stara Pazova uz podršku javno-komunalnog preduzeća Čistoća, preduzeća vodovodi i kanalizacija i osnovne škole Hero Janko Čmelik obezbedila je prigodne poklone za sve učesnike, a polufinale i finale ovog kviza zakazano je za naredni vikend u Beogradu, gde će se među 8 škola iz čitave Srbije predstaviti i staropazovački pobednici. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 55-godišnjeg muškarca iz Rume zbog postojanja osnova sumnje da izvršio teška krivična dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. On se sumnjiči da je jutros u glavnoj ulici u Rumi, upravljajući Opel Corsom na pešačkom prelazu, naleteo na 11-godišnju i 13-godišnju devojčicu. U ovoj nezgodi 11-godišnja devojčica je teško povređena, dok 13-godišnjakinja nije zadobila povrede. Celovečernji igrani film Snovi Martina Jonaša, scenariste i reditelja Miroslava Benke, prikazan je u subotu 11. decembra u Staroj Pazovi na zatvorenoj premijeri pred akterima ovog ostvarenja i donatorima. U filmu se prepliću Jonaševo detinjstvo i život odraslog slikara, čiji je lik ostvario Jan Brna iz Bačkog Petrovca, kome je ovo glumački debi, dok njegovog školskog druga, kasnije velikog protivnika, igra Novak Bilbija, prvak srpskog narodnog pozorišta. Snimano je na oko 40 lokacija po Vojvodini pa i u Staroj Pazovi, a u brojnoj glumačkoj ekipi nalaze se i glumci iz ovog mesta. Martin Jonaš je jedno od najvećih imena slovačkog naivnog slikarstva, rodom iz Kovačice, koji je svoje slike i grafike izlagao u 52 države sveta. Godišnji koncert folklornog ansambla Dukat sinoć u Staroj Pazovi bio je u znaku 50 godina rada Svetlane Rudić u kulturi, na kome se ona oprostila od aktivnog rada u folkloru. Počeo je dodelom priznanja za pomoć u radu ansambla, zatim za 5, 10 i 20 godina u Opancima. U znak zahvalnosti za dugogodišnji rad, tačnije 50 godina u Opancima, Svetlani Rudić su uručeni mnogi pokloni, među kojima i gradska srpska narodna nošnja od Save za amatera opštine Stara Pazova. Na koncertu, koji je tradicionalno počeo igrama iz Šumadije, a prikazao bogatstvo narodnih igara i nošnje iz cele Srbije, nastupili su izvođački pripremni dečiji i deo ansambla veterana pevačke grupe, a svi su bili praćeni narodnim orkestrom.
Mešoviti hor Tilija iz Stare Pazove, koji vodi dirigent Ana Đurđević, proslavio je dve decenije postojanja. Koncert povodom jubileja održan je juče u Slovačkoj evangeličkoj crkvi i bio je deo aktivnosti u okviru perioda Adventa. Na programu su bile crkvene, najviše božićne pesme, ali hor od svog osnivanja u svom repertoaru neguje i slovačku narodnu pesmu, klasiku, evergreen, popularnu muziku. Kao gosti na svečanom koncertu nastupili su i hor Svete Cecilije iz Zemuna i pevačka grupa osnovana pri društvu Slovenaca Sava u Beogradu. Pored humanitarnog, jer sav prihod od dobrovoljnih priloga biće usmeren za pomoć dvoje dece u Africi, koncert je bio i ekumenskog karaktera jer je spojio nekoliko naroda i nekoliko veroispovesti na jednom mestu. Kao kruna aktivnosti tokom 2021. godine u subotu je održana 8. godišnja izložba umetničkog udruženja Nova Pazova. U galeriji Kulturnog centra publici se predstavio čak 41 umetnik, kao i 6 učenika umetnika likovne radionice Kuda mladost, a izložba nosi naziv Isceljenje. U bogatom umetničkom programu učestvovale su doktorka Ana Dević, koja govori i piše poeziju, i Marijana Pilipović, članica udruženja knjižnica književnika Srbije, koja je izvanično otvorila godišnju izložbu. Pažljivo biranim repertoarom Pravo isceljenje za brojnu novopazovačku publiku doneli su članovi orkestra Tamburica Pazova pod rukovodstvom Baneta Jovanovića Šanjike. Na 46. internacionalnom prvenstvu Beograda u organizaciji Streljačkog saveza Beograda, pehar beogradski pobednik za najbolju takmičarku puškom otišao je u ruke mlade staropazovčanke Aleksandre Havran iz streljačke družine Jedinstvo. Zorana Arunović je zauzela drugo mesto vazdušnim pištoljem, dok su dve bronze upucali Milenko Sebić i Damir Mikec. Juniorka Aleksandra Havran je zablistala u takmičenju dama puškom. U vrlo uzbudljivom finalu trijumf ovala je sa vredna 252,3 kruga, ostavivši za krug i za sebe drugoplasiranu Ukrajinku Viktoriju Sukurokovu. Inače, Aleksandra je u subotu osvojila zlato u juniorskoj konkurenciji, a u nedelju stigla do pobede u apsolutnoj kategoriji. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove zadržale su lidersku poziciju na tabeli Superlige Srbije pobedom u gostima nad ekipom Partizana 1:3 po setovima 19-25, 25-21, 17-25, 13-25. Jedinstvo će u okviru sledećeg 12. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije ugostiti ekipu UBA 17. decembra u Staropazovačkoj hali Jedinstvo. U 14. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije Dunav iz Starih Banovaca poražen je u Novom Sadu od ekipe Vojvodine rezultatom 84-68. Alasi su dobro otvorili utakmicu i do pred kraj prve deonice bili u prednosti. U drugoj četvrtini ABA ligaš iz Novog Sada bio je konstantno u blagoj prednosti, a do kraja treće četvrtine domaći su stigli i do 20 poena prednosti, koji su uspešno sačuvali do završetka utakmice. Dunav u narednom kolu u subotu od 18 časova uz direktan prenos na TV Arena Sport dočekuje Dinamik. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, ujutro mestimično sa maglom, hladno i uglavnom suvo, samo još ponegde u planinskim predelima provejavanje slabog snega. Vetar slab i umeren severni i severozapadni, najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 2, najviša dnevna od 0 do 5 stepeni, u sredu bez padavina. Hvala vam što ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!